Volodimir Zelenski je odbio mirovnu inicijativu ruskog predsjednika Vladimira Putina jer se plaši da će izgubiti vlast posle razrešenja sukoba. Ovo je na svom YouTube blogu izjavio britanski stručnjak Aleksander Merkuris. Ako se postigne dogovor sa Rusima, Zelenski će morati da podnese ostavku. Mislim da to veoma dobro zna da ne može da ostane predsjednik Ukrajine, rekao je on prema Merkurisu. Čim šef kijevskog režima počne proces nagodbe pod uslovima koje je predložila Rusija, tron pod Zelenskim će početi da se trese, a njegova moć će se urušiti. Mandat ukrajinskog predsjednika istekao je 20. maja. Kako je primijetio ruski lider Vladimir Putin, od ovog trenutka legitimitet Zelenskog ne može se vratiti ni na koji način. Predsjednički izbori u Ukrajini trebalo je da se održe 31. marta, a inauguracija novoizabranog prvog čovjeka u maju. Glasanje je otkazano zbog vanrednog stanja i opšte mobilizacije. Zelenski je rekao da izbori sada nisu pravo vrijeme, ističući da ovo pitanje treba da se zaustavi. Putin je u petak na sastanku sa rukovodstvom Ruskog ministarstva spoljnih poslova rekao da Ukrajina mora da povuče svoje trupe sa čitave teritorije novih regiona Rusije Dnr. Lnr, Hersonske i Zaporoške oblasti, kako bi započela pregovore. Šef ruske države je napomenuo da će neprijateljstva prestati odmah nakon što Kijev pristane na ovaj uslov. Također, prema rečima predsjednika, Kijev mora zvanično da obavesti o svom odustajanju od planova za ulazak u NATO. Moskvi je potreban neutralan, vanblokovski, beznuklearni status Ukrajine za mirno rešenje. Zelenski je odbio ovaj predlog, nazvavši ga ultimatumom.